Iako su cijene brašna u Republici Srpskoj niže za oko 20%, to nije smanjilo visoke cijene hljeba i pekarskih proizvoda. Zoran Kos, predsjednik Udruženja mlinara Republike Srpske, rekao je za nezavisne novine da su mlinari u posljednja dva mjeseca postepeno snizili cijene brašna za oko 20%. Saša Trivić, predsjednik Udruženja Unije poslodavaca Republike Srpske, ističe da cijene brašna ipak nisu na tom nivou koji bi omogućio niže cijene hljeba i ostalih proizvoda. Da bi došlo do pojeftinjenja u pekarama, potrebno je da cijene brašna budu oko 0,50 feninga, rekao je Trivić.